1. septembra stupit će na snagu nove više cene prirodnog gasa koji potrošačima u Staropazovačkoj opštini isporučuje Gas Feromont. Gas Feromont sada ovaj energent dobija od Srbija gasa po ceni od 39 dinara i 12 para po standardnom kubnom metru, do sada je ta cena bila 36 dinara i 42 pare. Domaćinstva su do sada kubni metar prirodnog gasa plaćala 43 dinara i 62 pare bez PDV-a. Cena će biti, znači, 45 dinara i 68 para. Bez PDV-a. Za domaćinstvo. To je za domaćinstvo, jeste. Za ostale kategorije? Ovako, samo da pojasnim, znači, deli se na energent, na kapacitet i na mesto isporuke. Pri čemu, znači, domaćinstvo plaćaju energent i mesto isporuke, a ostali potrošači plaćaju još i kategoriju kapacitet, odnosno oni zakupljuju kapacitet i obavezni su da dostavljaju godišnji plan, odnosno mesečnu potrošnju, odnosno da zakupe kapacitet za narednu godinu, pa po tom osnovu se njima računa i taj zakupljeni kapacitet. Ukoliko se na cenu 45 dinara 68 para doda porez na dodatu vrednost od 8%, cena koja će biti iskazana na računima koji će potrošačima biti isporučeni za potrošnju u septembru iznosit će 49 dinara i 33 pare. Cena gasa se formira na bazi, znači, metodologije koja je predviđena tarifnim sistemom i zakonom o energetici. Do promene cene i prošle godine, negde krajem prošle godine, došlo je zbog promene ulaznih parametara, znači zbog promene cene gasa od dobavljača. To je usledilo i ovog puta. Po rečima Milana Gavrana, nakon uvođenja određenih mera za naplatu potraživanja, naplata računa je zadovoljavajuća, a dosadašnje iskustvo kazuje da posle poskupljenja nije dolazilo do drastičnog pada potrošnje gasa. Na kraju razgovora pitali smo kada će gas ponovo poskupeti. Pa po ovom kako je sad definisano tenderom, to će se događati kvartalno. Odnosno, rekao sam, osnova koja je definisana tenderom ministarstva je 453,35 američkih dolara na 1000 metara kubnih. Da li će se taj iznos menjati u zavisnosti od, znači, cene koje su parametri za formiranje ovakve cene, kao što su cene na svetskom tržištu nafte i naftinih derivata i tako dalje. Svakako će se korekcije vršiti po ovom sada na kvartalnom nivou i plus imamo onaj deo koji na bazi koga se formira cena, odnosno na bazi maksimalno odobrenih prihoda koje daje agencija vezano za naredni period, a parametri se uzimaju za, odnosno regulatorni period je prethodna godina za narednu godinu.